Na autobuskoj stanici u Staroj Pazovi još uvijek nema gužve, ali 1. septembra slika će biti drugačija. O cenama mjesečnih karata, uslovima pod kojima se može ostvariti regresirana cena, razgovarali smo sa Zoranom Tomaševićem, šefom autobuske stanice. Saobraćajno preduzeće Lasta i ove školske godine izlazi u susret našim putnicima i daje popust od 40% za mjesečne markice đacima i studentima na svim relacijama. Ono što je bitno da istaknemo da je novina od ove školske godine da je opština Stara Pazova regresirala prevoz đaka koji pohađaju srednju školu u Staroj Pazovi sa 80% procenata za razliku od prošle godine kada je to bilo 40%. Tako da možemo da kažemo da su sada cene na ovim opštinskim linijama koje za đake koje pohađaju školu u Staroj Pazovi mogu slobodno da kažem popularne. Recimo, navešću nekoliko primjera. Mesečna markica iz Vojke, Golubinaca, Nove Pazove i Starih Banovaca košta 530 dinara, iz Belegiša 740, Surduka 790, iz Novih Banovaca, Krnješevaca 635 dinara. Iako cene đačkih i radničkih mjesečnih karata nisu menjane, za one koji se školuju van teritorije Staropazovačke opštine, kalkulacija je nešto drugačija. Procenat, ajde kažem, regres od pune cene ostao isti. Znači, saobraćajno preduzeće Lasta daje 40% na punu cenu, opština Stara Pazova također daje 40% popusta za linije koje idu za naše đake koje putuju recimo u Zemun ili Beograd. Mjesečna markica za đake studente iz Starih Banovaca ka Zemunu je 2375 dinara, iz Belegiša za Zemun 2850 dinara, iz Surduka za Zemun 3960 dinara, recimo iz Nove Pazove za Zemun 2215 dinara, iz Nove Pazove za Beograd 2850 dinara, iz Novih Banovaca za Zemun 2215, iz Novih Banovaca za Beograd 2850. Uglavnom cene su bukvalno dinar iste kao i u prošloj, ajde kažem, školskoj sezoni, nisu promenjene. U Lasti je danas na šalterima autobuske stanice u Staroj Pazovi, u Gurmanu u Novoj Pazovi i na punktu u naselju Banovci Dunav počela prodaja markica za septembar. Procedura za kupovinu markice je ista kao i prošle godine. Jedino što bih zamolio đake da blagovremeno kupe prijavu koju se kupuje na autobuskoj stanici u Staroj Pazovi, koja košta 40 dinara, cena je nepromenjena, da bi izbjegli gužve. Saobraćajno preduzeće Lasta će izaći u susret đacima i studentima, tako da će da se prevoz neće naplaćivati do 5. septembra, ajde da kažem, sljedećeg mjeseca, znači od 7. septembra đaci bi trebalo da moraju imati sve markice koje će blagovremeno kupiti. Za razliku od prošle godine, nama je bila potrebna ovdje overa škole. Od ove godine nama je dovoljno samo pečat opštine ili mesne kancelarije iz mesta prebivališta đaka i mi ćemo na osnovu kartona i naravno dve slike izdati mesečnu legitimaciju. Tomašević je najavio i pojačan rad šaltera na stanici. Šalterska služba na autobuskoj stanici radi ujutro od 5 sati do 21. Da bi izbjegli gužve, mi ćemo otvoriti sva 4 šaltera i nadam se da nikakvih problema neće tu biti. Kažem, pogotovo što smo produžili taj rok đacima da oni mogu kupiti markice do 5. septembra. Ono što bi naglasio da mi radimo i u subotu i u nedelju, pojačali smo malo da bi upravo izbjegli gužve i da bi naši đaci obezbedili i studenti naravno blagovremeno svoje markice da bi mogli da naravno putuju sa našim saobraćajnim preduzećem. Od 1. septembra svi polasci će biti vraćeni, znači saobraćaj će ići punim kapacitetom da bi naravno đaci mogli da se prevezu do svojih škola i fakulteta. Na kraju još jednom prenosimo apel odgovornih u staropazovačkoj Lasti. Kupite uz mjesečnu markicu i peronsku kartu kako ne bi dolazilo do nemilih scena kakvih je bilo prošle školske godine, čak su pojedinci pokušavali da preskoče i ovu visoku ogradu, a znamo kakvih posljedica može biti nakon toga.